Svi poljoprivrednici u opštini Rača koji se bave mlečnim govedarstvom, a ispunili su predviđene uslove konkursa, dobili su iz robnih rezervi po 240 kg kukuruza za svaku mlečnu kravu. Lokalna samouprava organizovala je isporuku merkantilnog kukuruza kao vid državne pomoći mlečnom govedarstvu, a ovu vrstu pomoći dobilo je preko 100 poljoprivrednika. Merkantilni kukuruz koji su poljoprivrednici iz našeg kraja dobili na putem javnog poziva koji je Republička direkcija za robne rezerve raspisala u vidu pomoći držaocima mlečnih goveda. 240 kg po grlu su dobili, a kod nas je to pravo ostvarilo 111 stočara i preko 210 tona merkantilnog kukuruza im je odobreno, a opština Rača se potrudila da na sebe preuzme kompletne troškove transporta iz Pančeva gde je skladištar zvanični koji je distribuirao kukuruz, da platili smo troškove pakovanja i džakiranja i transporta do poljoprivrednika, do njihovih gazdinstava, odnosno do njihovih sela i mesta gde su oni to preuzimali. Stočara koji su ostvarili ovo pravo ima 111 na teritoriji opštine Rača, ima ih više, nisu svi ostvarili to pravo, zato što je uslov bio da su ostvarivali određene premije u određenom vremenskom periodu, da vam sad detalje toga ne pričam, ali možete zaključiti ako je nešto više od 210 tona podeljeno na 111 stočara, postoje različite količine, 240 kg po grlu je bilo, tako da ih je bilo, zavisno od toga koliko grla imaju na koje su ostvarili pravo, različite su količine. Ovaj merkantilni kukuruz smo u saradnji sa poljoprivrednom stanicom Kragujevac preuzeli od skladištara i preko jedne firme koja je na javnom pozivu učestvovala i dobila pravo da to za potrebe opštine uradi. Prevezli smo uspješno u jako kratkom roku i poljoprivrednici su veoma zadovoljni. Zbog suše koja je doprinela da stočari dve godine uzastopce ostanu bez dovoljnih količina kvalitetne hrane za ishranu svojih mlečnih stada, država je obezbedila pomoć koja se sastoji u obezbeđivanju po 240 kg kukuruza po jednom mlečnom grlu. Početkom januara je objavljena jedinstvena rang lista poljoprivrednika koji će dobiti ovu vrstu državne pomoći, a da bi iskoristili pravo na ovu vrstu pomoći morali su da ispune uslov da su tokom prošle godine mleko prodavali mlekarima i da su u 2021. godini bar u jednom kvartalu dobili premiju za mleko. Također, jedan od predviđenih uslova je bio da nisu korisnici državnog poljoprivrednog zemljišta. Kukuruz nam znači dosta. I znači nam to što je stiglo baš u naše selo, mislim, opština je to organizovala da bi to došlo do nas, a stočarstvom se bavim, pa ima jedno 25 godina. Počeo sam, što kaže, sa dve krave, sad trenutno 19 krava, imam 4 junice, 3 teleta, za sad je to, neke krave sam prodao i za sad je dobro. Koliko ste dobili kukuruza i da li je to za koliko dovoljno vremena da koristite? Dovoljno je možda za jedno mesec i po dana, oko 5 tona sam, 5 tona i 40 kg. I hvala, što kaže, i državi i opštini na svemu tome. Za osemenjavanje smo dobijali isto, to preko opštine, to je jedino naša opština i organizovala. A u Topoli sam u matičnoj službi, subvencije redovno ležu, sve kako treba. Ministarstvo poljoprivrede apeluje na poljoprivredne proizvođače da registraciju, promenu podataka kao i obnovu statusa poljoprivrednog gazdinstva obave što pre. Krajnji rok za upis poljoprivrednika u elektronski registar ne postoji. Ovoj akciji priključili su se poljoprivrednici opštine Rača. Preregistracija poljoprivrednih gazdinstava preko nove platforme e-Agrar je krenula. Imali smo pomoć poljoprivredne stanice iz Kragujevca početkom prošle nedelje, a odmah zatim smo i mi kao opština preduzeli određene korake da bismo pomogli poljoprivrednicima da preregistruju svoja gazdinstva rok za preregistraciju kraj meseca. Na teritoriji opštine Rača ima više od 1500 poljoprivrednih gazdinstava, ali postoji problem što određeni delovi naše teritorije nisu baš najbolje
neki čak i nikako nisu pokriveni internetom, a uslov za uspješno popunjavanje podataka na toj platformi je internet. Tako da smo mi u opštini oformili jedan, da tako kažemo, punkt gde naši radnici pomažu poljoprivrednicima da unesu podatke i da se uspješno do kraja roka registruju. Poljoprivredno gazdinstvo koje se upisuje u registar poljoprivrednih gazdinstava upisuje sve katastarske parcele zemljišta na kojima obavljaju poljoprivrednu proizvodnju, odnosno u obavezi da ih upiše prilikom obnove registracije. U okviru kampanje Bezbednost saobraćaja na putevima koju zajednički realizuju grad Kragujevac i Ministarstvo unutrašnjih poslova, poljoprivrednicima šumadijskih sela besplatno se poklanjaju rotaciona svetla za traktore i poljoprivredne mašine. Ovog puta rotaciona svetla za traktore i poljoprivredne mašine dobilo je 30 meštana sela Dobrač. Znači nam dosta, jer oko vrzine kad oremo i koje šta polupamo, pa tako. Eto, dosta nam znači i ovo sad rotacija, jer treba uveče, treba kad je šire priključak nego traktor, treba se uključiti. Tako. Pomoć je dragocena uvek kad je prava i sad je sve kako treba. Idemo u pravom smeru. Zadovoljni smo, malo putevi još i to će da bude sve kako treba. Jeste koristili do sad ove rotacione svetle? Ne, niko nije koristio. Ima 2-3 čoveka u selu i više nema niko. Znači nam mnogo za bezbednost saobraćaja i ljudi koji voze traktore. Da, najviše u večernim satima da vide se traktor da je obeležen. Neki nema poziciju, neki nema svetlo, bar da ima rotacijno svetlo da se vidi na putu da se kreće. Počinje sezona poljoprivrednih radova, što znači i veći broj traktora i poljoprivrednih mašina na putevima. Predstavnici policijske uprave u Kragujevcu su poljoprivrednike u Dobrači još jednom podsjetili na poštovanje saobraćajnih propisa. To sada sam razgovarao sa meštanima, sa ljudima koji upravljaju ovim traktorima. Pričao sam im u vezi saobraćajnih propisa, da ovo što danas delite, ova rotaciona svetla, da obavezno stavljaju, pogotovo da to uključuju u noći i uslovima smanjene vidljivosti. O iznošenju blata na kolovoz kada se kreću da očiste to, pošto dolazi do saobraćajnih nezgoda, oni su česti učesnici tih saobraćajnih nezgoda. Već da ne pominjem da zabrana uticaja vožnje pod dejstvom alkohola, kao da imaju i važeće vozačke dozvole, ko ima od ovih mlađih, pričao sam sa njima, imaju problem vozačke dozvole, da treba da imaju F kategoriju, to su dodatih nekih 7 časova praktične nastave i 7 časova vožnje. U okviru akcije više od 150 poljoprivrednika i šumadijskih sela dobit će rotaciona svetla. Sljedeća akcija organizuje se u Dragobraći i Donji Sabanj. Odziv je izuzetno dobar, to je nešto njima stvarno neophodno i važno da ga koriste. Mislim da i MUP ima neku nultu toleranciju kada je tako nešto u pitanju, jer je bezbednost svih nas, učesnika u saobraćaju, važna u ovom slučaju. Posebno u ovo doba godine kada su radovi u jeku, sumrak, noću, kada oni rade do kasnih sati, a nemaju signalizaciju, ugrožavaju drugi učesnike u saobraćaju. Sa ovim rotacijama mislim da ćemo dosta smanjiti broj udesa koja se dešavaju na putima i apelujemo na njih da pored ovoga i sami ih održavaju, sami ih nabavljaju, da signalizacija na traktorima bude uredna. Žuta rotaciona svetla su od posebnog značaja prilikom uključenja traktora i poljoprivrednih mašina na glavni put, gde je veća frekvencija saobraćaja jer obezbeđuju veću vidljivost vozila. Dimitrijević Milovan. Misija Društva pčelara Karađorđevo Trmčište iz Rače je da promoviše pčelarenje kao važnu privrednu granu, delatnost od velikog značaja za očuvanje životne sredine, koja promoviše zdravlje i važnost pčelinjih proizvoda u ljudskoj ishrani. Pošto su vremenske prilike krajem zime i tokom ranog proleća vrlo promenljive, najčešće se dešava da ovo prolećno obnavljanje pčelinjih društava ne ide takvim tempom kako bi se prirodno moglo očekivati. Stoga se u prolećnim danima pčelaru nužno nameću brojni i ozbiljni poslovi na pčelinjaku kako bi pomogao pčelinjim društvima da se uspešnije razviju i spremno dočekaju glavnu pčelinju pašu. Misija udruženja je pomoć pčelarima početnicima, pomoć u materijalu ili znanju i iskustvu. Zato će na Narodnoj godišnjoj skupštini organizovati predavanje vezano za ishranu pčela. Trenutno stanje u najkraćem je zadovoljavajuće. Na početku smo
voćne paše, u cvetu je dženerika, u cvetu je crni trn i pošto znači ovih dana svi smo na terenu i svi vršimo taj prvi prolećni pregled kad temperatura dozvoljava. Evo baš jedan od većih naših pčelara mi jutros kaže da je situacija za od 15 do 20% su društva jača nego li prošle godine. Mada imamo informacija ne samo sa našeg terena nego i sa okolnih terena da su zimski gubici daleko veći od normalnih, a normalni zimski gubici su od 5 do 10%. Međutim, izgleda da dosta kolega pčelara nije na vreme tretiralo od krpelja, od varoje, a izgleda da i zimske zalihe hrane nisu bile kvalitetne, tako da ima ovako značajnijih zimskih gubitaka. Sa početkom ove voćne paše, znači mi vršimo detaljnu pripremu za glavnu pašu, znači moramo na pravovremen način stimulativno da prihranimo društva i upravo zbog toga smo i odabrali, jer je tema aktuelna, da znači što kvalitetnije i što sadržajnije pripremimo društva, jer prema informacijama sa terena bagrem nije izmrzao na našem području. Nama je bagremova paša glavna paša i mi sve radove podređujemo toj paši. Tako da očekujem da sa blagovremenom, a sada je znači kraj marta i početak i april mesec su udarni za pripremu društava za glavnu pašu. Kako treba pojačati ishranu pčela? Pa mi trenutno, ovako što kaže, radimo to tradicionalno, u početku stimulativno idemo sa nekom manjom količinom šećernog sirupa u razmjeri 1:1, znači to je, da kažem, ta razmjera je jedan blaži rastvor iz razloga što je sada pčelama dosta potrebno i vode, tako da na taj način pored te suve materije šećera u kristalu, znači mi ona dobija i određenu količinu vode, tako da je lakše pošto ima, još uvijek su hladne noći, znači voda je neophodna za razvoj lega. Svaki pčelar je na pčelinjaku postavio već pojilice, međutim ta voda u jutarnjim časovima je dosta hladna, tako da se desi da određeni broj pčela i pri samom činju uzimanja vode ugine, tako da sa ovim sirupom se donekle i taj problem rešava. Najavili ste skupštinu, bit će i predavač koji će govoriti o čemu? Da, pa, kažem da je tema aktuelna, znači tema je ishrana pčela, predavač je sa zvanične liste predavača SPOS-a gospodin Ratko Pavlović, doktorant na temu, baš upravo na temu ishrane pčela, on je dugogodišnji saradnik profesora Kulinčovića, tako da mislim da će njegovo predavanje da nam pomogne u što boljoj pripremi društava za glavnu pašu. Savez pčelarskih organizacija Srbije godinama unazad preuzima niz akcija na sprečavanju distribucije neispravnog i falsifikovanog meda na tržištu Srbije koji ugrožavaju i potrošače meda i savesne pčelare. Što se tiče meda, možemo da kažemo da je prošlogodišnja sezona na nivou proseka desetogodišnjeg. Znači, bilo je meda, naravno ne nešto previše, ali na nivou proseka u posljednjih 10 godina. Ono što mi možemo da ponudimo i Pčelari saveza pčelarskih organizacija Srbije jeste med vrhunskog kvaliteta kako za domaće tako i za inostrano tržište. Što se tiče domaćeg tržišta, mi se, da kažemo, širimo našu prodaju kroz, da kažemo, trgovinske lance. Ušli smo u dva trgovinska lanca, Aroma i Lidl trgovinski lanac. Naravno, postoje, da kažem, i interesovanja od drugih trgovinskih lanaca većih i manjih za med vrhunskog kvaliteta. Mi, kao što možete da vidite u mojim rukama, ovdje držim teglu bagremovog meda od 1 kg u tegli Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koja je zaštićena, naravno, kao intelektualna svojina Saveza pčelarskih organizacija Srbije i pčelara Saveza pčelarskih organizacija Srbije, gdje pakuje med vrhunskog kvaliteta. Što se tiče stranog tržišta, naravno, to je nama najveći fokus, ali da kažemo, prošla godina 2022. zbog poznate situacije sa ratom u Ukrajini i energetske krize, naši kupci u Evropi nemaju, da kažemo, od možda polovine
prošle godine, nemaju porudžbine prema nama i naravno postoji problem sa uvozom meda koji je sumnjivog kvaliteta i za koji se odlučila Evropska unija, a taj med potiče iz daleko, da kažem, daleko istočnih zemalja. Ono što mi radimo jeste da radimo diversifikaciju kupaca i pronalazimo kupce na drugim tržištima. To su tržište u koje se uzdamo, tržište arapskih zemalja, najpre zalivskih zemalja. Tamo smo i nedavno bili na sajmu Gal Food, gde smo predstavili naš med vrhunskog kvaliteta i pripremili smo, da kažem, i ove godine, ali ove godine prvi put kao izlagači, pripremili smo naravno i deklaraciju za to tržište. Med je naišao na, naravno, ocene vrlo visoke i da kažemo, nekim smo pregovorima, ima brojnih kontakata, obećavajući se, i nadamo se da ćemo na to vrlo zahtjevno tržište uspjeti da plasiramo med Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Pored toga, naravno, ceo svet je prilika da plasiramo med pčelara Saveza pčelarskih organizacija Srbije, tako da vodimo i pregovore sa zemljama kao što su Iran, Irak, takođe Južna Koreja, Japan i Kina. Takođe imamo neke kontakte i za Sjedinjene Američke Države i za neke druge zemlje, afričke zemlje, kao što su Tunis, Maroko, ali da kažemo, obećavajući se sastanci i pregovori, za sada, da kažemo, imamo najave porudžbina i to usaglašavamo, ali za početak, naravno, je najpre potrebno da kupac avansno uplati kako je po našem poslovnom modelu i tad ćemo biti sigurni da je porudžbina potvrđena. Što se tiče bagremovog meda koji je vrhunskog kvaliteta, njega imamo. Imamo takođe i cvetni med, imamo neke količine i lipovog meda, naravno, koji se nalazi nešto u pogonu, a nešto kod pčelara Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koji je uzorkovan i koji je prošao sve tražene analize po najstrožim, da kažem, evropskim zahtevima i kriterijuma u najeminentnijim laboratorijama akreditovanim, naravno, u Evropi. Plasman meda bez posrednika, sigurno tržište i sigurna isplata mogući su uz rad pogona čiji su vlasnici pčelari, članovi Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Na teritoriji opštine Rača najznačajnija ustanova kulture jeste kulturni centar Radoje Domanović, koji je spajanjem Radničkog univerziteta i Narodne biblioteke osnovan 1974. godine. Osnovna delatnost kulturnog centra jeste obrazovanje van sistema školstva. Ono čime mogu da se pohvale, to je rad na predstavi Bure Barut. Naš kulturni centar vredno radi. Imamo dve aktuelne scene amaterskog pozorišta. Moram da se pohvalim našim omladinskim pozorištem koje sa predstavom Ona i on u režiji naše Sanje Veljković prelazi sve granice uspešnosti, što u Srbiji, tako i u inostranstvu. Igrali su u Hrvatskoj, u Budimpešti, u Republici Srpskoj i pokupili su vredne nagrade. Trenutno spremamo novu predstavu Bure Baruta u režiji Dejana Cicmilovića. Premijera je planirana za kraj aprila. Što se dečije scene tiče, planiramo na proleće da pravimo radionice, gdje će kroz neke kreativne radionice se pripremati za neki dalji rad na ozbiljnijim predstavama. Radimo i folklorni ansambl. Naš ansambl broji preko 100 dece podeljenih u 3 grupe. Oni se pripremaju za put u Lugano u maju mesecu. Ono čime možemo da se pohvalimo, to je rad na novoj predstavi Bure Baruta. Svi smo taj film gledali, odnosno naše generacije su gledali, sad deca manje više, ali vidim da kroz rad koji je u sali, na probama, na samoj sceni, da deca i tekako shvataju i čitavu tu temu nekih društvenih odnosa koji su na Balkanu. Mislim, to se samo ne tiče Srbije, već čitavog Balkana, kakav je naš temperament, da u nesreći vrlo često znamo da pevamo, da kad se smejemo znamo i da zaplačemo. Na predstavi radi profesor glume Dejan Cicmilović, koji je već nekih 23 godine naš saradnik, i ta saradnja je uspešna i nadamo se da će tako i da ostane. U samoj predstavi imamo glumce iz omladinske scene, znači imamo decu od 14 godina pa do amatera koji imaju oko 60 godina, što je veliko bogatstvo za amatersku scenu
jednog malog mesta kao što je Rača. Druga predstava koja je aktivna, smrtonosna motoristika, to je predstava iz prošle sezone. Radimo po principu premijera, jedna godina premijera, sezona premijera. Omladinska scena je malo tu zatajila, ali ne zato što smo lenji, već zato što se predstava Ona i on igra već 3 godine. Dosta nagrada, kao što je direktorka malo pre rekla, dosta nagrada je osvojena sa tom predstavom i ona prosto ne planira da se gasi. To je jedno živo biće koje je traženo. Pre nekih 2 nedelje smo bili na festivalu, prvom festivalu Festimir, koje organizuje Zemunska gimnazija i Srpska gimnazija iz Budimpešte. Mi smo već bili u Budimpešti, ali nadamo se da ćemo ponovo ići, jer u selekciji od 22 predstave izabrane su 8, gde je naša predstava bila, izabrana je, a sad sledi taj uži izbor i prvih 4 idu u Budimpeštu i igra predstavu tamo kod njih na njihovoj sceni. Folklorni ansambl broj 1, ja sad ne mogu da kažem tačan broj, ali oko 100 dece, jer smo imali upis pre 1-2 nedelje. Prvi tim se sprema za put u Lugano. Gosti ćemo biti kulturno-umetričkog društva Desanka Maksimović. U principu je, u tim putovanjima je razmena, naši igrači idu kod njihovih igrača, oni su nam domaćini. Mi smo taj put malo oplemenili tako što će deca videti Veneciju, Veronu, pa će biti u Luganu 2 dana, a onda po povratku nećemo da koristimo taj isti put dolaska, već ćemo ići preko Beča. Osim tog prvog tima imamo bebice, tako ih iz Milošta zovemo, zato što su to deca koje imaju 4 do 6 godina. Onda imamo taj srednji ansambl, dečiji ansambl, njih zovemo petlići, to su deca do 7. razreda i onda imamo taj prvi tim gde je od 7. razreda pa ne znam do 20 i kusur godina, oni rade, imaju 4 probe nedeljno kod nas u kulturnom centru. U sklopu Kulturnog centra Radoje Domanović od septembra prošle godine počinje sa radom istureno odeljenje muzičke škole Miloje Milojević iz Kragujevca sa sedištem u Rači. Trenutno ima 80 polaznika, a već može da se pohvali sa osvojenim nagradama. Na 4. međunarodnom takmičenju flautista Miodrag Azanjac, koji se održava u muzičkoj školi Vladimir Đorđević u Beogradu, učenik izdvojenog odeljenja muzičke škole dr. Miloje Milojević u Rači, Sergej Đorđević u klasi Jelene Branković, osvojio je nagradu i 98 poena. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi opštine Rača i muzičkoj školi iz Kragujevca, otvoreno ovo istureno odeljenje u Rači. Naše istureno odeljenje u Rači je otvoreno u septembru na početku školske godine i ono broji 80 polaznika. Od toga 64 učenika prvog razreda i 16 učenika pripremnog razreda. Deca u prvom razredu imaju mogućnost da uče na raznim instrumentima, kao što su na primjer violina, harmonika, flauta, gitara, klavir i frula. Uz te instrumente mi imamo i odsek srpskog tradicionalnog pevanja, gde se deca bliže upoznaju sa srpskom izvornom muzikom i kulturom uopšte. Uz pomoć nastavnika deca napreduju vredno i marljivo i prvi dokaz za to je novogodišnji koncert koji smo održali 26. decembra ovde u sali, u Domu kulture, gde su deca uz svoju normalnu muzikalnost pokazali novu veštinu sviranja i spretnost na instrumentima. U drugom polugodištu mi nastavljamo sa aktivnostima dalje i deca se pripremaju za različita takmičenja i nastupe. U klasi koleginice Jovane Đurović, profesorke klavira, 3 učenika se priprema za 7. međunarodno takmičenje Sirmium Fest u Sremskoj Mitrovici, koje se održava krajem marta. Od 4. do 8. maja imamo takmičenje pijanista u Kragujevcu, koje se održava povodom osnivanja muzičke škole dr. Miloje Milović, 75 godina kako je škola osnovana.
Zatim na odseku za violinu u klasi profesorke Nevene Carević, učenica Ružica Đoković se priprema za republičko takmičenje koje se održava 30. marta, to je jedno od najvažnijih i najprestižnijih naših državnih takmičenja. Nakon toga u aprilu i u maju imamo još dva takmičenja pod nazivom Festival slovenske muzike i Mladi virtuoz. Pored Ružice imaćemo još tri učenika iz odeljenja koji će nastupati na tim takmičenjima. I ono čime mi za sad možemo da se pohvalimo, to je već jedna doneta nagrada u našem isturenom odeljenju. U pitanju je učenik Sergej Đorđević. Sergej je svira flautu u klasi profesorke Jelene Branković i on donosi nagradu sa četvrtog međunarodnog takmičenja flautista Miodraga Zanjac u Beogradu. Osvojio 98 poena, što je bilo dovoljno za visoko drugo mesto u kategoriji. Sergej, na kom takmičenju si bio i koje mesto si osvojio? Međunarodno takmičenje, drugo mesto, prva nagrada. Da li je bilo teško da se pripremiš za to takmičenje? Pa, nije. A koliko dnevno vežbaš? Pa, pola sata. I da li planiraš dalje da se takmičeš negde? Da. Idem na violinu, nastavnica mi je Nevena Carević. Spremam se za republičko takmičenje violine koje će biti 30. marta u Beogradu. A koliko dugo vežbaš? Koliko dugo dnevno vežbaš da bi eto postigla neki dobar uspeh? 2 sata. Ili je to dovoljno? Pa, mislim da bi trebala još, ali za neke delove mi je potrebna i nastavnica, tako da nešto što mi je malo teže vežbam sa nastavnicom na času. Učenici isturenog odeljenja muzičke škole Miloje Milojević već pripremaju uskršnje koncerte koji će se održati u crkvenom dvorištu, a svečano će obeležiti i uspešan završetak školske godine.